Imam samo jedno pitanje za ministra Malog. Dakle, u ovom rebalansu u članu 8, razdeo 16, predviđena je pozicija izgradnja nacionalnog fudbalskog stadiona sa pratećim sadržajima. Voleo bih da mi kažete u čemu se ogleda značaj ove investicije. Reč je o tome da ćemo u naredne 2-3 godine za nacionalni fudbalski stadion iz budžeta Srbije izdvojiti oko 350 miliona eura. 350 miliona eura nije malo novca. Ukoliko ne bi gradili nacionalni fudbalski stadion, mnoge pametne investicije bi mogli realizovati širom Srbije za 350 miliona eura. Daću vam samo kao primer. Kada je u pitanju most preko Dunava, kod mesta Beške, on je koštao 65 miliona eura. Znači, ako bismo se odrekli ove investicije, mogli bismo na Dunavu graditi 5 mostova. Za 350 miliona eura mogli bismo sagraditi 400.000 kvadrata koje gradi država. To znači 9.000 stanova prosečne veličine 45 kvadrata. Ukoliko bismo gradili vrtiće, u zavisnosti od, naravno, kapaciteta, od 200 do 250 kvadrata, mogli bismo da uradimo 2000 vrtića. Zadnja statistika koju sam gledao kada je u pitanju dom zdravlja u Inđiji, u koji je uloženo 500 miliona, ako bismo obnavljali, dograđivali domove zdravlja, između 600 i 700 domova zdravlja za ovaj iznos bismo mogli da realizujemo. Ja vas pitam, šta vas motiviše da gradite nacionalni fudbalski stadion za 350 miliona, a ne da tih 350 miliona upotrebite za neke druge investicije koje su nam takođe značajne i važne. Hvala.